Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Sportski mozaik koja je svakog ponedeljka na programu televizije Trstenik od 20 sati i 30 minuta. I večeras prava prilika da budete sa nama i čujete i vidite sve one najvažnije sportske informacije koje su obeležile vikend iza nas. Fudbaleri Trstenika poraženi su na svom terenu u okviru 19. kola Srpske lige Istok od izuzetno kvalitetne mlade ekipe Moravac Orion iz Mrštana rezultatom 4:2. Poraz koji Trsteničane i dalje drži u vrhu tabele, ali poraz koji je došao malo i u nezgodno vreme, imajući u vidu da Trstenik sada nije pobedio u tri uzastopne utakmice, drugi put zaredom na svom terenu Trsteničani nisu uknjižili trijumf, tako da ipak zasluženo bodove iz Trstenika odnosi ekipa Moravac Orijana. Međutim, da je bilo drugačije, ne bi bilo nezasluženo, imajući u vidu sijaset lepih prilika koje su Trsteničani propustili, naročito kod rezultata 2-1 i imali su priliku da dokrajče protivnika koji je nakon toga iskoristio svoje znanje, mladost i zaista jednu spretnu igru koja je rezultirala sa 3 pogotka iza gola Lazara Miodragovića i na kraju Moravac je sa 4:2 odneo pobedu iz Trstenika. Poljoprivrednik iz Počekovine u 19. kolu poražen u Kuršumliji od Kosanice rezultatom 2:0. Košarkaši prve petoletke poraženi u Kragovicu od ekipe Radničkog, a rukometaši prve petoletke u komšinskom derbiju savladali Goč Merkur iz Vrničke banje rezultatom 33:29 i nakon ovog kola se i dalje nalaze u samom vrhu tabele, dok su odbojkašice Trstenika na gostovanju u Prijepolju savladali Bambi Volej rezultatom 3:2 i matematički obezbedili četvrtu poziciju. Šetnju sportskim terenima krećemo sa dešavanjima na Srpsko-ligaškom istoku i utakmicama 19. prvenstvenog kola. Da vidimo sve rezultate, a potom i kako izgleda prvenstvena tabela. U Trsteniku, Trstenik, Moravac, Orion 2-4, u Zaječaru, Timok, Car Konstantin 1-0, u Despotovcu, Sloga, Radan 7:2, u Vlasotincu, Vlasina, OFK Sinđelić 0-3, Pukovac, Ozren 1-0, u Jagodini, Tabane, Jedinstvo, Bošnjace 2-2, u Svilajncu, Radnički, Dunav 2-1 i u Paraćinu, Jedinstvo, Temnić 0:1. Nakon ovog kola, Temnić i dalje prvi 46 bodova, drugi Moravac Orion 41, treći Sinđelić 34, četvrto Jedinstvo Bošnjace 33. Peto i šesto mesto zauzimaju Radan i Trstenik sa po 30, sedmo Tabane 26, osmi Radnički i Svilajnca 25, Jedinstvo Dunav po 23 u drugom delu tabele, Car Konstantin 21, Pukovac 20, Timok i Sloga iz Despotovca po 19, Ozren 14 i Vlasina poslednja 10 osnovnih bodova. Naredno vikenda u 20. kolu sastaće se u Nišu Car Konstantin Trstenik, u Mrštanu Moravac Orion Jedinstvo Paraćin, u Varvarinu Temnić Radnički Svilenac, u Prahovu Dunav Tabane, u Bošnjacu Jedinstvo Pukovac, u Sokobanji Ozren Vlasina, u Nišu OFK Sinđelić Sloga Despotovac i u Lebanu Radan Timok. Dakle, Trsteničani će u narednom kolu imati jako težak zadatak protiv tradicionalno neugodnog rivala Car Konstantina i to u Nišu da odigra dosta bolje i kvalitetnije, ne bili u ovoj utakmici izvojevali povoljan rezultat i tako prekinuli neuspešan niz u prolećnom delu prvenstva sa 3 uzastopne utakmice bez pobede. A u minutima koje slede vidjet ćemo izjavu Bobana Dimitrijevića, direktora škole fudbala Trstenik PPT, o učešću mlađih selekcija fudbalskog kluba Trstenik na međunarodnom kampu na Zlatiboru koji će biti održan od 31. aprila do 2. maja. Dobili smo poziv od direktora škole fudbala OFK Crvena zvezda sa Zlatibora, gospodina Zlatka Zebe. Turnir traje od 29. aprila do 1. maja. To je peti međunarodni turnir škole fudbala i tih mlađih kategorija. Učestvuju ekipe iz inostranstva i iz naše zemlje. U principu to su ekipe iz okruženja, Hrvatska, Bosna, Makedonija, Rumunija, Grčka. Sa kojom selekcijom će naša ekipa se predstaviti? Naša škola fudbala najvjerojatnije će se predstaviti od 2004. do 2009. godišta. Pa ćemo vidjeti, napravit ćemo selekcije koje mogu da dostojno reprezentuju našu školu fudbala i da se pokažu u najboljem svetlu. Kako danas funkcioniše škola fudbala? Koliko ima selekcija aktivnih i koliko dečaka okupljeno? Trenutno imamo kadetsku, pionirsku,
Petliće i ove ekipe godišta od 2006. 7. 8. 9. i 10. godišta. Znači, upis u školu fudbala je svakodnevni. Znači, pozivamo ovom prilikom svu decu zainteresovanu da dođu u našu školu fudbala, da vide kako se rade, da podigli smo nivo škole fudbala na najviši nivo i trudimo se da sa trenerima da podignemo to da bude još na veći nivo. Prelazimo na dešavanja iz zonskog stepena takmičenja. Minulog vikenda na programu je bilo 19. kolo. Poljoprivrednik je poražen u Kuršumliji od Kosanice 2:0, a naravno lider Kruševački Trajal bio siguran u Ćupriji 2:0 pobjeda protiv Morave i dalje Trajal ima 5 bodova više od Topličanina i naravno i dalje Trajal jedini najozbiljniji konkurent za prvo mesto i plasman u Srpsku ligu Istok. Da vidimo sve rezultate, potom i kako izgleda prvenstvena tabela. Dakle, Kosanica, Poljoprivrednik 2:0, Morava, Trajal 0:2, Bošćane, SFS Borac 2:0, Levač Rembas također 2:0, Župa Jedinstvo 1:0, Kopaonik Juhor 5:1, Topličani Sloga Ćićevac 5:2 i Lugomir Žitorađa 3:2. Na tabeli posle ovog kola Trajal prvi 51 bod, Topličanin drugi 46, treći Kopaonik 32, četvrti Lugomir 30, peti SFS Borac 28, šesto i sedmo i osmo mesto zauzimaju Kosanica, Sloga, Ćićevac i Levač sa po 27, deveto Žitorađe 26, Župa Jedinstvo imaju po 25, Morava 22, Bošćane i Rembas po 19, Poljoprivrednik 14, Juhor poslednji 10 bodova. Naredno vikenda u 20. kolu sastavi se u Počekovini Poljoprivrednik Morava, u Kruševcu Trajal Lugomir, u Paraćinu SFS Borac OFK Kosanica, u Žitorađi Žitorađe Topličanin, u Ćićevcu Sloga Kopaonik, u Obrežu Juhor Župa, u Mijatovcu Jedinstvo Levač i u Resavici Rembas Bošnjane. Minulo vikenda na programu su bile sve utakmice 18. kola u obe okružne lige. Blagotin je bio siguran protiv Šanca na svom terenu, ubedljiva pobjeda od 3:1, dok je ekipa Ribnika poražena u Velikom Šiljegovcu od Jastrebca rezultatom 3:1. Što se druge okružne tiče, polovičan učinak naših klubova. Gradina igrala nerešeno sa Borcem na svom terenu, kao i Jugovići na gostovanju u Zalogovcu. Sloga poražena u Varvarinu, Polet poražen u Stalaći od Trudbenika, Stari Trstenik bio bolji u košarkaškom derbiju nad ekipom Beli Orlovi 4:2. Da vidimo sve rezultate, a potom i kako izgledaju prvenstvene tabele. U prvoj okružnoj ligi Blagotin Šanac 3:1, zatim Jastrebac Ribnik 3:1, Sloga Dašnica Čitluk 4:1, 13. april Mačkovac 1:1, Vinogradar Food 1:1, Kupci Mladi Radnik 8:0 i u ovom kolu su slobodno bili Naupare i Parunovac. Na tabeli posle ovog kola Kupci prvi 38 bodova, drugi 13. april 34, četvrti Šanac 31, četvrti Blagotin 29, Sloga iz Ćićevca 24, Ribnik 23, Jastrebac 22. U drugom delu tabele Naupare 21, Vinogradar 20, Čitluk 18, Mačkovac 17, Fud 15, kao i Parunovac, poslednji Mladi Radnik minus 1 bod. Narednog vikenda u 19. kolu Blagotin dočekuje Naupare, a Ribnik je slobodan. U drugoj okružnoj ligi 14. oktobra Mladost 0:2, Beli Orlovi Stari Trstenik 2:4, Gradina Borac Gornji Katun 2:2, Rubin Zalagovac Jugovići 1:1, Donji Kopaonik Rubin Donji Stupan 2:0, Varvarin Sloga Lozna 4:2, Trudbenik Polet 57 3:2. Omladinac iz Pojeta bio je slobodan u ovom kolu, a na tabeli Donji Kopaonik ima 41 bod, Varvarin 37, Mladost 36, Rubin Donji Stupan 34, Polet 57, 31, Jugovići 27, Sloga iz Lozne 21. U drugom delu tabele Borac i Trudbenik po 19, Stari Trstenik 14. oktobar i Gradina po 17, Omladinac i Beli Orlovi po 12, a Rubin Zalogovac poslednji 11 bodova. U 19. kolu narednog vikenda Polet 57 dočekuje Varvarin, Sloga iz Lozne Donji Kopaonik, Jugovići i Gradina, Borac Gornji Katun Beli Orlovi, a Stari Trstenik je domaćin ekipi Mladosti iz Donjeg Katuna. A minulog vikenda počelo je i proleći deo sezone u opštinskoj fudbalskoj ligi Trstenik. Velika Drenova jako sigurna na startu, kao i ekipa Topoljaka iz Grabovca. I Omladinac iz Ugljarava je bio slobodan u ovom kolu, ali od te tri ekipe tražit će se najuspešniji kandidat za ulazak u drugu okružnu ligu. Za sada Velika Drenova sigurna, 6 bodova više od Topoljaka i 7 od Omladinca, tako da oni za sada imaju najveće šanse za osvajanje prvog mesta. Da vidimo sve rezultate, a potom kako izgleda prvenstvena tabela.
Velika Drenova Borjak 2013 6-0, Morava Vinogradar 6-0, Stara Čaršija Topoljak 2-6, Kamen Rezac 76, Mladost 6-3. Slobodni su bili Ružičnik i Omladinac. Na tabeli posle ovog kola Velika Drenova prva 28, Topoljak drugi 22, zatim Omladinac 21, Morava 19, Ružičnik 16. U drugom delu tabele Kamen Rezac 76, 13 bodova, Stara Čaršija 11, Borjak 2013 5, Mladost 4, a Vinogradar poslednji sa 3 osvojena boda. Naredno vikendu u 13. kolu sastoji se Kamenorezac 76, Velika Drenova, Mladost Stara Čaršija, Topoljak Omladinac, Vinogradar Ružičnik, dok će biti Slobodni Morava i Borjak 2013. Prelazimo na rukometne dešavanja. Minulog vikenda na programu je bilo 15. kolo prve muške rukometne lige Zapad. Rukometaši prve petoletke jako sigurni na svom terenu protiv ekipe Goč Merkur iz Vrnjačke Banje 33-29 i ovom pobedom Trsteničani su osigurali mesto u samom vrhu tabele, imajući u vidu da nakon ovog kola su najbliži pratioci Radničkom i Župi rivalima koji su kandidati za osvajanje prvog mesta i plasman u Super B ligu. Da vidimo sve rezultate, a potom i kako izgleda prvenstvena tabela. Prva petoletka Goč Merkur 33-29, Lokomotiva Radnički 23-26, Župa 54, Beli Anđeo 31-29, Arilje Karađorđe 26-35, Metalac Mladost 37-26 i Napredak Trepča 28-27. Na tabeli posle ovog kola Radnički prvi 28 bodova, Župa druga 27, prva petoletka Lokomotiva ima po 19, Mladost 17, Karađorđe 15. Isti broj bodova ima i Goč Merkur, Metalac Trepča po 10, Napredak i Beli Anđeo po 8, a Arilje poslednje sa 4 osvojena boda. Narednog vikenda u 16. prvenstvenom kolu sastaće se prva petoletka Metalac, Župa 54 Lokomotiva, Goč Merkur Mladost, Karađorđe Trepča, Radnički Napredak i Beli Anđeo Arilje. A u prilogu koji sledi, poštovani gledalci, vidjet ćemo kako su rukometaši prve petoletke stigli do trijumfa nad ekipom Goč Merkura iz Vrnjačke Banje. Komšijski derbi 15. kola Prve lige Zapad potpuno zasluženo je pripao rukometašima prve petoletke koji su se u potpunosti revanširali komšijama za jesenji minimalni poraz u Vrnjačkoj Banji. Prvih 15 minuta proteklo je u rezultatskoj klackalici gde se igralo gol za golom. Golgetersko nadmudrivanje Nikole Stanojčića sa jedne i Vladana Mlađića i Miloša Dimitrijevića sa druge strane. Tek u finišu prvog dela Trsteničani koriste nekoliko nesmotrenih napada gostiju i iz lepih akcija dolaze do dva gola prednosti koliko je bilo na poluvremenu. U nastavku, izabranici trenera Milana Đorđevića zaigrali su mnogo bolje u odbrani, odakle je proistekao veliki broj lepih akcija koje su efektnim pogucima završavali Mlađić, Dimitrijević, Miljković i Grbović. Razlika je polako rasla u korist domaćih rukometaša da bi u 54. minutu bilo 30-23. Blago opušteni pad koncentracije u samom finišu koriste gosti iz Vrnjačke Banje koji su izbjegli ubedljiv poraz. Postigli su 4 vezana gola za konačan rezultat 33-29. Treneri obe ekipe, Milan Đorđević i Mihajlo Žunjanin, složni su u oceni da je trijumf ostvarila u ovom momentu bolja i kvalitetnija ekipa. Igrači su odradili lavovski deo posla, željom i borbenom su pokazali da smo bolja ekipa od Goča. Zasluženo smo pobedili, moglo je da bude još više razlike. Iskreno zadovoljan sam sa svim igračima i rezultat je malo nerealan, trebalo je da bude više razlike, ali opuštanje na kraju, što je sasvim razumljivo, došlo je do samo 4 razlike, mada mislim da smo ekipa koja je bolja za 7-8 golova razlike u ovom trenutku. Jaka odbrana i zaista odlična igra u fazi napada u drugom poluvremenu, nekako su prevagnuli ceo tok utakmice na vašu stranu i čini se da već od 32. minuta nije bilo nikakvih šansi da rezultat bude u drugu korist. Pa jeste, imamo u ovom trenutku imamo bržu i bekovsku liniju mnogo jaču od Goča iz Vrnjačke Banje. Oni su se borili koliko su mogli, znači koliko smo i mi dozvolili. U jednom momentu smo imali čak i 7 razlike, to je trebalo da ode i preko 10, ali to je sport, ne može se stalno dati gol i iz prevelike želje dođe do grešaka. Imali smo par grešaka kad smo trebali da prelomimo još više utakmicu, ali ovo je zadovoljavajuće, ovo je komšijski derbi, pobjeda je slatka, u ovom trenutku najslađa pobjeda za rukometaše prve petoletke. U nastavku prvenstva dve teške utakmice u Kragujevcu i Aleksandrovcu, a sa druge strane dosta lakše i povoljni raspored u Trsteniku, prilika da se zabeleži dovoljan broj bodova za sam vrh prvenstvene tabele. Pa mislim da imamo ekipu koja je spremna da zadovolji prohtevima ove lige, da smo ekipa koja bi trebala da bude pretendent i ove godine za ulazak u veći rang.
ali radimo na tome da sledeće godine, ako možemo, spremimo ekipu da krenemo, jer Trstenik u ovom trenutku sa ovim igračima, sa 2-3 pojačanja, zaslužuje Superligu. Trstenik je rukometni grad i mislim da uz pomoć opštine i ostalih sportskih struktura iz grada može Trstenik da dođe tamo gde mu je mesto, realno. Što se tiče večerašnje utakmice, mislim da je domaćin sasvim zasluženo pobedio, bolje se snašao. Suđenje bilo je na obostranu štetu, nije bilo ni toliko loše, ali bilo je na obostranu štetu. A što se tiče same igre, kao što sam i rekao, zaslužena pobeda domaćina, mi se tu nismo najbolje snašli, tako da smo u igri 1-1 najveći broj golova primili, što je i najprostije braniti, ali mi se nismo snašli. Potrudit ćemo se u buduće da to bolje ide, ali za sad je tako kako jeste. Prvenstvo je tek započelo u drugom delu, sada nam sledi nešto lakši raspored i prilika da ostanete u samoj sredini tabele. Pa dobro, mi računamo da ćemo da ostanemo u samoj sredini tabele. Malo nam teže u drugom delu ide taj ostanak u sredini tabele, ali verujemo da ćemo igru da popravimo, verujemo da će to da bude bolje, jer dosta redovno ekipa trenira, tako da ćemo da uhvatimo mi priključak. Kažem, malo nemamo ni sreće, ali ova naša uprava se trudi i radi na jedan dobar način, tako da imamo tu osnovu, tu bazu, tako da ćemo vrlo verovatno da mi prevaziđemo. Jeste to mala i rezultatska, naročito rezultatska kriza, ali verujemo u to da ćemo da prevaziđemo. U redovima prve petoletke Vlada Mlađić je postigao 9, Miroslav Miljković 7, Miloš Dimitrijević 6, a Branislav Grbović 5 golova. Kod ekipe Goč Merkura Nikola Stanečić je postigao 12, Aleksandar Đukić 8, a Bogdan Vukojičić 5 golova. Ovim trijumfom trstanički rukometaši su se učvrstili na trećoj poziciji sa 19 osvojenih bodova, a priliku za novi važan trijumf koji će ih ostaviti na tom mestu imaće narednog vikenda u 16. kolu kada gostuju u Zubinom Potoku kod ekipe Trepče iz Kosovske Mitrovice, gde će imati veliki motiv za četvrtu prolećnu pobedu. Prelazimo i na košarkaška zbivanja. Minulog vikenda igrano je 24. prvenstveno kolo prve muške regionalne lige Zapad. Košarkaši prve petoletke poraženi u Kragujevcu od ekipe Radničkog rezultatom 91-73, ali Trstaničani su davno obezbedili opstanak u ligi. Dva kola pre kraja prvenstva. Narednog vikenda, tačnije u petak, dočekuju studenti iz Bajne Bašte i u poslednjem kolu zatvaraju sezonu utakmicom protiv Zlatara u Novoj Varoši. Da vidimo sve rezultate, a potom i kako izgleda prvenstvena tabela. UB Klik 62-101, Priboj Zeka 75-85-80, Polet Ratina Žarazičara, utakmica počela u 20 sati u Ratini, Zlatar Šabac 89-53, Student Mileševac 67-91, Radnički prva petoletka 91-73 i Novi Pazar Crnokosa 111-72. Na tabeli posle ovog kola Klik i dalje prvi 45 bodova, Novi Pazar 44, Radnički 43, Zlatar 42, Železničar 39, Priboj 38, Mileševac 37. U drugom delu tabele Zekas 36, Student 34, prva petoletka 33, Polet iz Ratine 30, Crnokosa 28, Šabac 26, kao i poslednje plasirana ekipa UBA. Naredno vikenda, pretposlednje 25. prvenstveno kolo, u petak prva petoletka od 18.30 dočekuje ekipu Studenta iz Bajne Bašte. Novi Pazar je domaćin UBU, Crnokosa Radnički, Mileševac Zlatar, Šabac Polet, Ratina Zeka 75 Klik i Železničar Priboj. Vesti iz stonog tenisa, stonoteniseri Grabovac Spina su u pretposlednjem 14. kolu kvalitetne lige Srbije Centar Zapad savladali na svom terenu ekipu Borca iz Čačka rezultatom 4-0 i odavno obezbedili prvo mesto i plasman u viši rang takmičenja. Sezonu zatvaraju narednog vikenda gostovanjem u Majuru kod ekipe Lala. A što se odbojke tiče, minulog vikenda igrano je 17. pretposlednje kolo druge lige Zapad. Odbojkašice Trstenika savladale lako i ubedljivo 3-2 ekipu Bambi Volej u Prijepolju i nakon ovog kola učvrstile četvrtu poziciju na kojoj će se zadržati i na kraju ovogodišnjeg prvenstva. Da vidimo sve rezultate, a potom i kako izgleda prvenstvena tabela. Mokra Gora Crnokosa 3-0, Tehničar Tara 3-0, Putevi Trendeks Leposavić 2-3, Bambi Volej Trstenik 2-3 i Zlatibor Ekonomac 3-1. Na tabeli kolo pre kraja prvak je Zlatibor 48 bodova, drugi Ekonomac
43. Crnokosa 37. Četvrti Trstenik 26. Peti Bambi Volej 22. U drugom delu tabele Mokra Gora 20. Tehničar 19. Leposavić 16. Tara 14. I Putevi Trendeks poslednji 13 bodova. U poslednjem 18. kolu narednog vikenda sastavi se Trstenik Putevi Trendeks, Crnokosa Zlatibor, Ekonomac Bambi Volej, Leposavić Tehničar i Tara Mokra Gora. A u prilogu koji sledi pred kraj naše večerašnje emisije, poštovani gledalci, vidjet ćemo kako protiče rad kickboks kluba Izazovi Trstenika, koji već dugi niz godina ima zaista jako uspešnu saradnju sa kickboks klubom Srbos iz Kraljeva i ta saradnja se odvija kroz održavanje zajedničkih treninga i zajedničkih nastupa na takmičenjima u našoj zemlji. Mi smo zabeležili jedan od zajedničkih treninga ova dva kluba, pa ćete vidjeti šta smo zabeležili. Kickboks klub Izazovi Trstenika pune 4 godine vredno i marljivo radi u nastojanju da okupi što veći broj mladih za bavljenje ovom plemenitom veštinom. Predsednik i trener ovog kluba Zoran Anđelković imao je puno uspeha kao takmičar u prethodnom periodu, a sa značajnim brojem mladih Trsteničana pokušava da nastavi kontinuitete dobrih rezultata. Trstenički klub ima izuzetnu saradnju sa kickboks klubom Srbos iz Kraljeva, sa kojim često održava zajedničke treninge, kako u Trsteniku, tako i u gradu na Ibru. Problem malih gradova je što taman kad dođe četvrta godina, kad su najspremniji, odlazi da studiraju, ali mi i dalje treniramo. Evo vidite, tu ima veliki broj i mladih i starijih, tako da trudimo se da održimo taj klub, iako je to veoma teško u malim gradovima. Sa klubom Srbos iz Kraljeva saradnja isto počela pre 3 godine, kada sam ja njih zvao da dođu ovdje na trening, neki sparing smo imali, tako da smo tad, ja idem kod njih na trening i oni kod nas. Evo danas su oni došli ovdje, njih 20-ak otprilike, da malo držimo jedan zajednički trening. Mislim da će to biti dobro i za moje i za njegove. I mi ćemo za jedno mjesec dana najvjerojatnije da idemo kod njih na njihov trening. Koliko članova ima u vašem klubu i da li je u planu takmičenja u ovoj godini gdje bi oni imali prave protivnike i pravi rival? Pa mi uvek smo tu negdje među 20-30 članova, što je recimo u odnosu na njih gdje oni imaju po 100 članova, veći gradovi, vrlo malo, ali trudimo se da s ovom saradnjom deci bude interesantno da rade sparing i onda jedni drugi napreduju za takmičenje. Tu je moj prijatelj Zoran Čingilić iz Kraljeva koji to duže mnogo radi i on će malo s vama da popriča o tome šta i kako, posebno njegov sin koji je napravio veliki rezultat, ima 61 meč, dečko 6. razred, koji je čak na zadnjem meču pobedio prvaka Evrope u drugoj rundi prekida. Trener kickboks kluba Srbos iz Kraljeva Zoran Čingilić naglašava da je sa Zoranom Anđelkovićem u prethodnom periodu imao dosta uspeha po pitanju zajedničke saradnje, a ovo najmasovnije druženje do sada pokazuje da dva kluba imaju jako velikog potencijala koji treba da donese i dobre rezultate takmičara. Tu smo da jednostavno promovišemo pre svega sport, da deca se bave sportom, a s druge strane i da se upoznaju, da se druže, da vide jednu lepotu van nekih takmičenja i toga. Koliko zajednički trenizi mogu da koriste i vašima i takmičarima iz Trstenika? To je nešto što je prevashodno najbolja stvar za svaki klub. Svaki trener ne radi isto, svi imaju neke drugačije metode. Onda upoznajemo se uvek u tom sportu, težimo da naučimo nešto novo i onda je to super, jer deca upoznaju i drugačiji način rada i drugačije viđenje. U suštini je veoma pozitivno. Koliko vaš klub postoji i koje ste najznačajnije rezultate do sada ostvarivali? Pa, naš klub iz Kraljeva postoji već 17 godina. 17 godina. Takmičenja imali smo dobrih rezultata, uglavnom i u svim selekcijama. Sad imamo jednog, tako reći, člana i bokskog kluba Trstenik, inače člana bokskog kluba Trstenik koji se takmiči za bokski klub Trstenik, a kickboks radi za nas u Kraljevu, inače to mi je sin, tako da eto, to je jedan od najuspešnijih i najboljih boraca trenutno u Srbiji, ako ne i u Evropi. Koliko takmičara ima u vašem klubu? Pa negde oko 15 takmičara, što devojčica, što muškaraca, znači uglavnom uvek treba jedan određen period pripreme da bi se izašlo na neki meč.
Najbolji primjer odličnog rada pretočen u delo je mladi Uroš Čingilić, apsolutni šampion Srbije u kickboksu u kategoriji do 43 kg. Pored toga što se bavi ljutom borilačkom veštinom, odličan je đak i nikada nije napravio ni jedan problem u školi. Kao izuzetno talentovan, Uroš je također jako uspješan takmičar boksarskog kluba Trstenik, u kome je do sada ostvario sve pobjede i prvake Srbije u kadetskoj konkurenciji. Kickbokser iz Kraljeva, bokser iz Trstenika, spoj dve zaista lepe plemenite veštine. Uroš je nedavno si postao prvak države u kickboksu. Kako si došao do tog sjajnog uspjeha i da li si naravno prezadovoljan? Naravno, treningom i podrškom trenera. Kako je bilo stići do titule prvaka? Naravno, bilo je teško, dosta truda i bolje, naravno. Koji si protivnik je imao, da li je bilo protivnik teško? Pa prvi protivnik i jedini na tom takmičenju jeste bio prvak Evrope u samom borbe. I njega sam pobedio prekidom u drugoj rundi. Ranije smo pričali da si kao kickbokser došao u Trstenik da budeš član boksarskog kluba. Koliko ti je znanje iz kickboksa pomoglo u boksarskom sportu? To je inače sličan sport, naravno pomoglo je i imam sada više iskustva. Sljedeće takmičenje u bokse u maju u Kragujevcu. Kako si zadovoljan rezultatima što se boksa tiče? Znamo da si prošle godine imao izvanredne rezultate koji su već najavili tvoju lepu karijeru. Naravno, imam 13 mečeva i 13 pobjeda u boksu. A što se kickboksa tiče, kakav je plan dalje? Da li nastavak u Kraljevu u ovom klubu gdje si počeo? Pa, pretpostavljam da. I očekuješ nove medalje i nove dobre rezultate? Naravno. Saradnja ova dva kluba biće nastavljena i u narednom periodu sa ciljem još većeg umasovljenja ove plemenite veštine i stvaranja novih budućih šampiona naše zemlje. To je bilo sve što smo pripremili, poštovani gledaoci, za ovaj ponedeljak, 3. april 2017. godine. Sa najnovim sportskim informacijama čujemo se i vidimo narednog ponedeljka u istom terminu 20 sati i 30 minuta. Do tada prijatno i svako dobro i budite dalje uz program televizije Trstenik.